veče, poštovani gledaoci, pratite informativnu emisiju Dan. Moje ime je Sanja Nikić, a sada ćemo pogledati najvažnije vesti. Domaćin grad Zrenjanin, evropski grad sporta. U agendi Zrenjanin, evropski grad sporta za 2021. godinu jeste i važno pitanje saradnje sa nacionalnim institucijama, sportskim institucijama. Ovoga puta pitanje Olimpijski komitet Srbije. Pandemija uticala na male pivare. Ovde na sajmu ispred udruženja predstavljeno je 9 pivara i svaka pivara je donela po 2-3 vrste piva. Prevencija i korekcija deformiteta kičme i stopala. Puno dece dolaze u isto vreme, desi se da se možda ne uradi detaljno. Naravno, tamo gde roditelji primete da postoji neki problem sa kičmom ili sa stopalima, mi smo tu svake subote, prve subote u mesecu. Sunčano do 24 stepena. Evropska nedelja sporta je pokrenuta od strane Evropske komisije, a osnovni ciljevi su podsticanje građana na bavljenje fizičkim aktivnostima, bez obzira na godine ili fizičku spremnost. Evropska nedelja sporta se sedmi put održava u Evropi, a u našoj državi četvrti put po redu. Evropska nedelja sporta u Srbiji otvorena je danas u Evropskom gradu sporta. Projektom Sportski dan, otvaranjem izložbe Put pravih vrednosti i održavanjem olimpijskog časa, tribine sa vrhunskim sportistima, prezentovanjem sportova i klubova i prigodnim takmičenjima, danas je u Zrenjaninu otvorena četvrta Evropska nedelja sporta u Srbiji. U agendi Zrenjanin, Evropski grad sporta za 2021. godinu jeste i važno pitanje saradnje sa nacionalnim institucijama, sportskim institucijama. Ovoga puta pitanje Olimpijski komitet Srbije, gde smo u prethodnoj posti dogovorili da će upravo za Evropsku nedelju sporta u Zrenjaninu da bude nacionalni dan, dakle početka Evropske nedelje sporta u Evropskom gradu sporta. Jednu lepu sliku šaljemo sa našeg trga, tu su i naši olimpijci, naši klubovi, naše sportske asocijacije i jedna skupina svih onih koji su doprineli upravo dobijanju titule Evropski grad sporta, a na kasnije ćemo imati priliku da vidimo našu bogatu kolekciju olimpijskih medalja i naših olimpijaca koji su potekli iz Zrenjanina ili su svoju karijeru delom gradili iz Zrenjanina. Dakle, nastavljamo dalje, jedna lepa promocija i prava sportska priča i prilika da se Zrenjanin predstavi u najboljem svetlu. Božidar Maljković, generalni sekretar Olimpijskog komiteta Srbije, ističe da je veoma važno baviti se sportom kao jednim od načina poboljšanja fizičkog i mentalnog zdravlja, ali i poštovanje i negovanje sportskog duha i olimpijskih vrednosti. Posebno je zadovoljstvo moje da posle olimpijade već smo počeli da spremamo Pariz, sledeću olimpijadu, i da se nalazimo u gradu koji je odavno prepoznao, odavno, olimpijske vrednosti, koje ima 24 čoveka, žena koje su uzele olimpijsku medalju, što je strašno. Danas je veliki uspeh kvalifikovati se za olimpijske igre. I ja lično ću napisati jedno pismo Tomasu Bahu, tražit ću dve stvari. Prva, da se premira i četvrti, znači ne samo tri, nego četiri. I druga je da se izvedu treneri koji to zaslužuju na tamo pijedestal, odnosno na pridodeli nagrade. Jel, da to bude i priznanje trenerima, a ne da igrači skupljaju dobrovoljni prilog da bi kupili treneru medalju. Jel. Ova Evropska nedelja sporta, koju su pametni ljudi u Evropskoj uniji zamislili, da izvučemo decu od brze hrane, od kompjutera, iz kuća i da izađu napolje i da se bave sportom. Tužna je činjenica da u Srbiji samo 12% korpusa srpske omladine se bavi sportom. Od toga samo 4% pod nadzorom trenera. To želimo da menjamo. Rukovodstvo države je na našoj strani i ne vidim nijednog razloga što to ne bi uradili. Inače, nas iz Olimpijskog komiteta, koji je star 111 godina, eto simbolike u tri jedinice, posebno raduje da radimo sa najboljim deo srpskog društva, to su ova deca, koja su čista, koja su spremna da se bave sportom, samo treba neko da ih usmeri.
Pokrajinski sekretarijati i pokrajinska vlada podržavaju Zrenjanin i zajedno sa Zrenjaninom ulažu u sport, školski sport, sportsku infrastrukturu, tako da će se i u narednom periodu održavati manifestacije ovog tipa i biti tu u Zrenjanin kao i u sportu Srbiji, ističe Dane Basta, pokrajinski sekretar za sport i omladinu. Evo nas u Zrenjaninu, Evropska nedelja sporta, izuzetno bitna manifestacija, jako je lepo što smo danas u Zrenjaninu, u Evropskom gradu sporta, vidimo stvarno jako lepo ovde atmosferu, puno omladine, poligoni su tu postavljeni, nadamo se da će baš danas neko dete izabrati svoj sport kojim će se baviti u narednom periodu. Manifestacija se ove godine održava po sedmi put na evropskom nivou, a četvrti put u Srbiji, od danas do 30. septembra. Evropsku nedelju sporta u Srbiji organizuje delegacija Evropske unije u Srbiji u saradnji sa Olimpijskim komitetom Srbije i Ministarstvom sporta i omladine. Članovi Udruženja malih pivara Srbije predstavili su deo svoje ponude na Međunarodnom poljoprivrednom sajmu. Na koji način nabavljaju sirovine, kako opstaju i koliko je pandemija uticala na njihov posao, pogledajte u prilogu koji sledi. Udruženje malih i nezavisnih pivara Srbije postoji od 2018. godine. Deo članova udruženja predstavio je svoje proizvode na Međunarodnom poljoprivrednom sajmu. Počeli smo sa 10-12 članova, sad smo se proširili na 30 članova i nadamo se i daljem širenju udruženja i da će još ako postoje neka mala pivara koja nije u udruženju, da će nas se pridružiti. A šta je ovde na sajmu sve predstavljeno, koliko njih i koliko piva? Ovde na sajmu ispred udruženja predstavljeno je 9 pivara i svaka pivara je donela po 2-3 vrste piva. A kada je u pitanju generalno situacija, kako je trenutno tržište, kakva je situacija, da li opstaju pivare, proizvođači, mali? Opstaju, ali teško. Od kad je počela pandemija, situacija se dosta otežala, jer većina ovaj nas malih pivara zavisimo od ugostiteljstva. I da kažemo 80% naših proizvoda su plasirani u ugostiteljstvu. Na koji način dolaze do sirovina i da li zavisi direktno od uvoza, pričao je Laoj za našu medijsku kuću. Dosta sirovina je uvozna i postoji kod nas sirovine, postoji hmelj i slad, ali mogu vam reći da je većina sirovina, naročito hmelj, uvozna. Šta je potrebno da ljudi prošire proizvodnju, da novi počnu da proizvode domaće pivo? Treba se još uvek da se malo proširi svest kod nas šta predstavlja kraft pivarstvo. A bilo bi nam potrebno i ono mala pomoć od države u vidu neke subvencije ili smanjenja akciza i naravno da ova pandemija da malo prođe pa da se stvari normalizuju. Za razliku od drugih država, kraft pivare nisu toliko rasprostranjene u Srbiji, iako ih ima sve više. Kompanija Biofor System predstavila je deo svoje ponude na 88. Međunarodnom poljoprivrednom sajmu. Oni su specijalizovani za razvoj i proizvodnju oblasti zemljišne mikrobiologije. Kompanija Biofor predstavila je neophodne proizvode na poljoprivrednom sajmu koji mogu doprineti poboljšanju kvaliteta zemlje i unapređenju sastava bržom razgradnjom žetvenih ostataka. Akcenat smo stavili upravo na proizvod za razgradnju organske materije, odnosno žetvenih ostataka. Zašto je to bitno? Pa zato što zemljište održavamo plodnim na taj način. Znači, potrebno je iskoristiti upravo žetvene ostatke da se stvara organska materija, da se mineralizuje, ne da tavori u godinama u zemljištu, nego da već za sledeću sezonu imamo u pristupačnom obliku za biljke ishranu. Po našoj preporuci možete ići sa smanjenom količinom mineralnog đubriva, zato što ćete mineralizacijom vaše organske materije na vašoj zemlji dobiti upravo istu formulaciju NPK u odnosu na žetvene ostatke, takva će vam biti formulacija NPK, znači imat ćete hranu za narednu kulturu.
Primjena se vrši prskalicom i koristi se 5 litara biopluga po hektaru. Posle toga idete, znači možete i narednih par dana, a možete i da čekate 2-3 nedelje do nekog mešanja sa zemljištem. Znači bilo koja obrada koja meša te organske ostatke sa zemljištem. Mi svi znamo da smo u poslednjih 10 godina i više samo izrabljivali ovo zemljište, koristimo mnogo pesticida, mnogo mineralnih đubriva, organske materije nema, stajnjaka nema više. Znači vi na ovaj način doprinosite apsolutnom poboljšanju situacije na vašoj zemlji. Bioplug je našao sve veću i sve širu primjenu. Ljudi uviđaju problem i pokušavaju da ga reše. Mi smo ovdje da vam pomognemo da uspostavite ravnotežu, da aktivirate vaše zemljište, da obezbedite vašoj biljci sve apsolutno za normalan razvoj. Celokupna tehnologija koju radi kompanija Biofor podrazumeva biološki tretman zemljišta. To bi podrazumevalo i sledeće naše preparate, Biofor Aktiv, BioP, naš premium preparat. Oba preparata idu u hemijskom tretmanu herbicidnom, treba da dođu do zemljišta, do korena biljke, služe za bolju iskoristivost najneophodnijih makroelemenata azota, fosfora i kalijuma. I dakle imamo preparat BioEho, to je preparat naša aminokiselina sa još određenim sojevima bakterija koja ide folijarno u toku vegetacije. Utiče na povećanu otpornost biljaka, sad se pogotovo pokazalo pri ovim stresnim uslovima, takve biljke gde je korišteno nešto od ovih naših preparata su mnogo bolje podnele ovaj stres, mnogo bolje su klipovi naliveni, odnosno klipovi su završeni kompletno. I tretman semena da ne zaboravimo, znači naša dva preparata za tretman semena Biognezdo i Bioforsoja Liquid. Biognezdo praktično za sve ratarske kulture se koristi, Bioforsoja Liquid namenjen je pre svega za tretman semena soje. Biognezdo je našlo izuzetno dobru primjenu, svi naši preparati mogu da se mešaju sa svim hemijskim sredstvima, odnosno pesticidima, znači važno je samo naneti ga na seme. Za sve savete tu ste. Tu smo, naravno, svi iz moje firme, znači sve kolege agronomi, tu smo za vas, stojimo vam na raspolaganju, zovite nas, tu smo. Proizvodi kompanije Biofor nalaze sve veću primjenu na njivama poljoprivrednih proizvođača. Pozdravi mamu. Vikend akcija u Persumarketima. Šećer Crvenka kilogram 65,90. Kafa Bonito 500 grama 389,90. Krasav Cito 680 grama. Platiš 4, nosiš 6. Čokolada Milka 100 grama 79,90. I na internetu posetite persu.shop.rs. Oduvek ljudi svojim radom grade svet. Učitelji nam pružaju znanje, doktori nam daju nadu, zidari nam domove grade. A domaćini, oni su spona između preoranih njiva i trpeze pune hrane. Uprkos suši, vetru, gromu, kiši, i tako smo svi na dobitku. Sve nas hrani naš domaćin. Dunav Osiguranje poljoprivrede. Pangas, Zrenjanin, 7. jula 22. Pored standardne ponude, molovi goriva, eurodizel i benzin od 95 oktana, u ponudi od nedavno ima i aditivni eurodizel kao i eurobezolovni motorni benzin od 100 oktana. Kvalitet bez kompromisa. Pangas. Kreiraj svoju priču. Sagradi svoj dom. Merkur Komerc. Industrijska zona Bagljaš. Rezana građa. Letve. Daske. Armatura i armaturne mreže. Šidel dimnjaci. Stiropor. Lepak za stiropor. Gips ploče. Lepak za pločice. Praktična kraft master vrata. Sve za vaš budući dom. Merkur Komerc. Gradite sa nama. 9. januara BB 515-910 i 515-930. Gomex. Izašao je novi broj porodičnog magazina. Preuzmite svoj besplatan primerak u najbližem Gomex marketu i upoznajte se sa fantastičnim akcijama. Šešir na krivi, lakše se živi. Vaš Gomex.
Za leta i zime, kotlovi i klime. Prodaja i instalacija opreme za grejanje, klimatizaciju, vodovod i ventilaciju. Inverter klime marke GRI. Kondenzacioni gasni kotlovi za centralno grejanje. Izrada idejnih rešenja u oblasti grejanja i klimatizacije. I detaljno praćanje čitavog procesa. Zrenjanin, Žarka Zrenjanina 16. Kikinda, Bašajički drum bez broja. Energija koja vam je potrebna. Darmatik. I taksi predstavlja. 1. septembar budi novu nadu, opet je gužva u našem gradu. Ulice duge, pune su đaka, obrati pažnju, stop, stani ko znaka. Ne žuri nigde, oči širom otvori, pored svake škole, uveko spoji. I taksi, za bezbednost najmlađih učesnika u saobraćaju. Mačar, deo, originalni rezervni delovi za sve vrste Belarus traktora. U našoj prodavnici pronađite širok asortiman svega što vam je potrebno za vašeg Belarusa. Mačar, deo, Zrenjanin, Nikole Pažića 32, 023 521 183 i 063 684 809. Mačar, deo. Gomex, 7 dana samo sveža hrana, od 22. do 28. septembra. Svinjski but, šnicla graničar, kilogram 549,99. Crni luk, kilogram 39,99. Vaš Gomex. Agrotech DOO, vodeći zastupnici najpoznatijih proizvođača traktora, Štajer i Armatrak. Ekskluzivni zastupnici evropskog proizvođača prikolica Fligel i danskog proizvođača priključne mehanizacije Heva. Kompletna ponuda poljoprivredne mehanizacije brendova Rostelmaš, Sulki, Gregory Besson, Mechel, Fop i još mnogo drugih poznatih proizvođača vas čeka u Trešnjevcu. Poljoprivredni centar Agrotech, prodaja i održavanje poljoprivredne mehanizacije. Mogućnost finansiranja preko banaka ili leasing kuća. Budite sa nama deo jedne premium priče. Agrotech Topolski put 2 Trešnjevac, gde uspešna poljoprivreda počinje. 024-224-224 www.agrotech.rs. Najpovoljniji tehnički pregled. Transport Berar, Železnička 103, Stara Plinara. Sve na jednom mestu, bez čekanja i zakazivanja. Dve linije tehničkog pregleda za putnička, teretna vozila, autobuse i motocikle. Kompletna registracija, izdavanje registracionih nalepnica, platni promet, baždarenje tahografa za autobuse i kamione. Transport Berar 023 732345 062 805 1444 ili 062 805 1001. Povodom početka nove školske godine, Centar za prevenciju i korekciju deformiteta kičme i stopala organizuje svake prve subote u mesecu besplatne preglede za školarce. Za 2. oktobar ostalo je još malo slobodnih mesta. Povodom početka nove školske godine, Centar za prevenciju i korekciju deformiteta kičme i stopala Korektiva organizuje svake prve subote u mesecu besplatne preglede za školarce. I to najviše iz razloga što se prilikom standardnih pregleda često dešavaju propusti. Puno dece dolazi u isto vreme, desi se da se možda ne uradi detaljno. Naravno, tamo gde roditelji primete da postoji neki problem sa kičmom ili sa stopalima, mi smo tu svake subote, prve subote u mesecu, da probamo da vidimo da li postoji neki problem, ukoliko je promaklo. Sad rekli ste, pregled traje 15 minuta, da li je to dovoljno da se u potpunosti sve zabeleži što se tiče i stopala i kičme? To je dovoljno da vidimo da li postoji nekakav problem, da bismo mogli detaljnije da vidimo i uzrok problema i kako bi mogli da rešimo taj problem, potreban je detaljniji pregled. Znači, ko dođe na taj 15-minutni pregled, mi ćemo ga dalje upućivati ukoliko treba da se odredi nešto detaljnije.
Sad, koliko je to prema vašem iskustvu i do sada dece školskog uzrasta ima problema upravo sa stopalima i kičmom? Pa nekako nam se čini da sve više i više njih ima problema. Da li je to da nekakve neaktivnosti ili puno sedenja, prosto opterećeni su i sada sa školom i čini nam se da sve više i više ima problema sa kičmom. Da li postoji neka preventiva da do toga ne dođe, možda fizička aktivnost i slično? Mi uvek preporučujemo fizičku aktivnost, da god je to moguće. Što se tiče, na primjer, nekih problema sa stopalima, uvek pričamo kako treba što više bosi da hodaju po različitim površinama, da se stimulišu ti mišići u stopalu. A što se tiče kičme, uvek je bitno da postoji nekakva aktivnost. Naravno, ako zbiljni problem sa kičmom, potrebne su i korektivne vežbe uz bilo kakav drugi sport. Iz Korektive poručuju da je još malo slobodnih mesta ostalo za 2. oktobar i da roditelji požure ukoliko žele da rezervišu besplatan pregled za svoje dete. Korektivu možete pronaći na društvenim mrežama. Adolescencija je prelazni period iz dečijeg u odraslo doba. Zasigurno možemo potvrditi da je adolescencija razdoblje brojnih promjena, što stvara i određene poteškoće, ali i probleme kako za samog adolescenta, tako i za njegovu porodicu. Period adolescencije je jedan razvojni period koji razdvaja neko nezrelo detinjstvo i zrelo odraslo doba. Period adolescencije započinje znakovima puberteta i to je ujedno i razdoblje brojnih promjena. Kako prepoznajemo prve znakove adolescencije i kakve se promjene javljaju, rekla nam je Smiljana Berar, psiholog. Kroz fiziološke i biološke promjene koje nastaju u periodu između 11. 12. i 13. godine i adolescencija se završava na takav način što osoba u stvari postala je zrela i odgovorna osoba. E sad, što se tiče perioda nastanka adolescencije kod određene osobe, ne može se jasno definisati, ali ono što je značajno jeste da u tom periodu počinje niz razvojnih promjena koje se tiču same individue, znači njegovih individualnih oblika ponašanja, razmišljanja, osjećanja i socijalnih odnosa. Gde nastaju te promjene? Znači, te promjene nastaju u sferi znači kognitivnog razvoja ličnosti, emocionalnog i socijalnog razvoja i one su različite od osobe do osobe. Najčešće se koristi podela na ranu, srednju i poznu adolescenciju i to se negde koristi u klasifikaciji u psihološkim znači istraživanjima. Promjene u periodu adolescencije najčešće se definišu kao turbulentne i nagle i zato se ovaj period adolescencije smatra kao najteži razvojni period i naziva se period bura i oluja. Negde nastaju promjene u prihvatanju samoga sebe kao ličnosti, u kreiranju slike o samome sebi, u prihvatanju znači nekih drugih osoba iz okoline. Ono što je najznačajnije je da se adolescenti odvajaju od roditelja i okreću se znači nekom društvu i svojim vršnjačkim grupama, pa onda preispituju svoje uloge u tim vršnjačkim grupama, preispituju svoje intelektualne sposobnosti, veštine, socijalnu komunikaciju i ulogu koju će one znači imati u nekom kasnijem odraslom dobu, da tako kažemo. Ovaj period se smatra krizom i za samog pojedinca, ali i za porodicu adolescenta. Podrška roditelja u ovom dobu je veoma važna. Zbog cijele epidemiološke situacije i same izolacije, adolescenti su imali burnije reakcije i ponašanje nego ranije. S jedne strane, on pogađa znači pojedinca, odnosno dete adolescenta, zato što se on suočava sa tim razvojnim promjenama u kojima je najčešće sam, a s druge strane, roditelji prosto ne mogu da prihvate svoju ulogu odvajanja svog deteta i prelaska u odrasno doba i poziciju koju oni sada zauzimaju u tom životu svog adolescenta. Ono što je značajno da roditelji često pokazuju nerazumevanje i iz tog razloga dolazi do određenih problema, da tako kažemo. Ono što je jako važno jeste da u tom periodu roditelji pruže podršku i razumevanje. Ukoliko to izostane, onda se javljaju određene
promene, kako ste vi rekli, u ponašanju, ali se one najčešće odražavaju na to da osobe, adolescenti, postaju nesigurni u same sebe, neodlučni, nesamostalni, zabrinuti, izolovani, a onda posle to prosto može da pređe u određeni problem koji se naziva kriza identiteta, koji se provlači jedan duži vremenski period i kroz koji adolescenti sami zaista ne mogu da prođu. Znači, potrebna im je podrška ili svoje porodice ili stručna podrška. Ukoliko se vratimo godinu i po dana unazad od kada je počelo, znači, period koronavirusa, može se uočiti te promene da su burnije, zato što je došlo do izolacije od vršnjačkih grupa i ta izolacija u stvari stvara osjećaj nesigurnosti kod samog adolescenta, pa osjećaj dosade, nezadovoljstva, ali mislim da je u sadašnje vreme, ako pogledamo, negde su deca uspela da to prihvate i da pronađu određene načine da prevaziđu te modele izolovanosti, jer sama komunikacija preko telekomunikacije i interneta njima nije bila dovoljna. Tako da u sadašnjoj situaciji, kada one ipak ostvaruju te direktne socijalne kontakte, imamo poboljšanja. Koliko traje adolescencija ne može se jasno definisati. Ona je individualna za svakog pojedinca i vremenski se može definisati da je to period od 11. 12. godine pa sve do 20. a nekada traje i duže. Ovaj period, pored toga što je krizni, predstavlja i jednu šansu da se osoba razvije u zrelu i odgovornu ličnost, kao i da adolescenciju možemo posmatrati kao jedan neminovan razvojni period u životu zdrave osobe. U Beogradskom sportskom centru Šumice održan je međunarodni memorijalni judo turnir Radomir Kovačević Džigi. Omladinski judo klub Proletar je uzeo učešće i pokazao da se dobro radilo prethodnih nekoliko meseci. Omladinski judo klub Proletar takmičarsku sezonu počeo je uspešnim nastupom na memorijalnom turniru Radomir Kovačević Džigi, koji je organizovao judo klub Rakovica. Imali smo jak turnir na Rakovica, memorial Radomir Kovačević Džigi, tradicionalno svake godine, prošle godine se nije održao, evo ove godine su se okupili, najjači turnir sigurno u poslednjih nekoliko godina, s obzirom da je bilo jako puno stranih ekipa. Uzrastu starijih pionira čak su nastupile reprezentacije Rusije, Azerbejdžana, Ukrajine, Letonije, Litvanije, Estonije, jer su bili na svetskim školskim igrama i ostali su da odrade i ovaj turnir. Tako da su podigli nivo turnira na jedan jako visok stepen. Mi smo učestvovali u svim uzrastima, ali su najviše pokazale mlađe pionirke, koje su osvojile 3 zlatne medalje. Bilo je tu i 2 srebrne medalje. Ana Kondić iz Zrenjskog Proletera osvojila srebrnu medalju u proletarkama. Devojčica koja trenira u žitištu, u Banatu žitišta, takođe osvojila srebrnu medalju u uzrastu proletaraca, dok su 3, mogu da kažem, bisera proletera, 3 devojčice 2009. godište, Lenka Stefanović, Katarina Goranović i Lenka Stojanov, odradile jako, jako dobre mečeve i ono što jako raduje to da se baš potrafilo tako da su na ovom turniru imale, dve Lenke su imale po 4 borbe, Katarina imala 2 borbe. Znači, pokazale su jako dobar nivo za sada. Trener Koha im najavio i predstojeće takmičenje. Sa dosta raspoloženja idemo na prvenstvo Vojvodine koja se održava narednog vikenda. Prvenstvo Vojvodine za poletarce i za mlađe pionire se održava u Stepanoviću u 25. I tu nastupamo sa 10 poletaraca i 9 mlađih pionira, gde očekujemo od pomenute 3 devojčice u pionirkama i od ostalih dečaka da opravdaju očekivanja i da osvojimo dosta plasmana za državno koje se održava 2. oktobra
u Beograd. Istog vikenda u nedelju se održava memorijalni turnir Svetozar Mihajlović Draža u Novom Sadu, opet sa godinu dana pauze. Ove godine nadam se da će biti veliki broj takmičara, što juniora, to seniora. Održava se u pet težinskih kategorija od 66 do plus 90 i nadam se da će naših sedam takmičara koji će nastupiti, da će napraviti dobre mečeve i da će biti dosta plasmana. Takmičarska sezona se uveliko zahuktava, a u judo klubu Proleter nadaju se da novi talas COVID-19 virusa neće otežavati takmičenje. Gomex, vikend akcija. Kiseli krastavci 1/1, 680 grama, 99,99. Sir trapist biser, cena za 100 grama, 59,99. Šešir na krivi, lakše se živi. Vaš Gomex. Ševo Tim, armirački pogon kod Mužnjanskog mosta. Stvarno, dobre cene i izuzetna ponuda. Obrađena armatura, uzengije, armatura šipka R12 metara, armatura kotur R8 šipka, armaturna mreža Fi četvorka, Fi petica, šestica, Fi 7,5, osmica, Fi desetka, binor. Sve po vašoj želji i meri. Ankeri za protivgradne mreže za voćarstvo. Posjetite nas na adresi Madrač Imre 2A u Zrenjaninu. Ševo Tim 062 196 37 42 023 533 544 063 516 514. Mračni uglovi ljudskog srca. Žudnja, ljubomora, strast. Sve ima svoju cenu. Stručnjak za ljubomoru i druge priče. Junezbe i vaša laguna. Cvećara Jasmin u samom centru grada, Svetosavska broj 2. Veliki izbor rezanog i sakcijskog cveća, zemlja za cveće i razna sredstva za negu. Originalni buketi, aranžmani za sve one posebne prilike kada želite da iskažete ljubav i učinite dragocene trenutke romantičnim. Obradujte one koje volite. Ikebane mirisne sveće oplemenit će vaš kutak. Tu su i atraktivne korpe za slave, rođendane koje i sami možete kreirati po vašem izboru. Cvećara Jasmin, Svetosavska broj 2. Radno vreme radnim danima i subotom od 7 do 20 časova. Gomex, 7 dana samo sveža hrana, od 22. do 28. septembra. Svinjski but, šnicla graničar, kilogram 549,99. Crni luk, kilogram 39,99. Vaš Gomex. ITN Group, od ideje do projekta. Specijalizovana mehanizacija za poljoprivredne proizvođače. Kompletna oprema za industriju hrane i pića, od nabavke do montaže. Prerada, pakovanje i distribucija zamrznutog voća. Povećajte prihode, smanjite troškove, iskoristite moć tehnologije. ITN Group. Vreme sutra pretežno sunčano, najviša dnevna temperatura 24 stepena. U nastavku slede dokumentarni i serijski program, potom još jedno izdanje emisije Dan. Pogledajmo najvažnije vesti. Domaćin grad Zrenjanin, evropski grad sporta.
u agendi Zrenjanina Evropski grad sporta za 2021. godinu jeste i važno pitanje saradnje sa nacionalnim institucijama, sportskim institucijama. Ovoga puta pitanje Olimpijski komitet Srbije. Pandemija uticala na male pivare. Ovde na sajmu ispred udruženja predstavljeno je 9 pivara i svaka pivara je donela po 2-3 vrste piva. Prevencija i korekcija deformiteta kičme i stopala. Puno dece dolazi u isto vreme, desi se da se možda ne uradi detaljno. Naravno, tamo gde roditelji primete da postoji neki problem sa kičmom ili sa stopalima, mi smo tu svake subote, prve subote u mesecu. Sunčano do 24 stepena. Pratili ste još jedno izdanje informativne emisije Dan. Ostanite uz Radio Televiziju Santos. Prijatno!